Nalazimo se ispred kule Sibinjani Janka na Gardošu, a juče smo imali tu čast da upravo na dan bitke za oslobođenje Beograda koja se odigrala 1456. godine protiv Otomanskog carstva, gde je upravo Sibinjanin Janko izvojevao pobedu. Prisustvujemo svečanom otvaranju spomenika od strane predsjednika Mađarske gospodina Janoša Adere i predsjednika Republike Srbije gospodina Aleksandra Vučića kao simbol međusobnog prijateljstva i saradnje ove dve države. Ono što jeste interesantno to je da opština Zemun upravo paralelno izvodi radove na rekonstrukciji i restauraciji tvrđave koja štiti ovu milenijumsku kulu, odnosno kulu Sibinjanin Janka. Radovi su vredni 34 miliona dinara. Obezbeđena su sredstva preko konkursa dva ministarstva, Ministarstva pravde i Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija. Radovi izvodimo zajedničkim snagama za turističku kulu.